Suština unutrašnje i spoljne politike Rusije ne sastoji se u dokazivanju toga da Zapad nema moralno pravo da bude lider na polju ljudskih prava, već je njen zadatak. Harmonizacija međunarodnih odnosa, rekla je portparolka Ruskog ministarstva inostranih poslova Marija Zaharova. Njen zadatak je harmonizacija međunarodnih odnosa, čime bi se zemljama sa različitim sistemima i različitog stepena razvoja omogućilo da koegzistiraju, rekla je Zaharova. U tome je, kako je dodala, zadatak ruske spoljne politike i generalno jedan od ciljeva ruske države na međunarodnoj sceni. Piše espresso.rs i srbijedanas.com.